23. oktobar jeste jedan od najbitnijih datuma u istoriji grada, dan kad je Novi Sad posle velikog stradanja u Drugom svetskom ratu oslobođen i dan koga mi ne smemo zaboraviti, moramo se sa ponosom sećati i mora nas neizmjerno činiti ponosnim, odnosno moramo biti svesni žrtava svih onih koji su dali najvrednije što imaju da bi mi danas živjeli u ovakvom Novom Sadu, da bi mi danas živjeli u slobodi, da bi Novi Sad danas mogao biti i evropska predsjednica kulture. 23. oktobar kao i 9. novembar 1918. su svetli dani u istoriji grada.